Ko je vlasnik 17.000 hektara poljoprivrednog zemljišta pored Beograda? Kompanija iz Emirata. Platili su tu zemlju 2018. godine oko 120 miliona evra. Nekada je na tom istom mestu bila močvara. Ovo je priča o jednom eksperimentu koji je uspeo potpuno, pa onda propao na način koji niko nije ni predvideo. PKB, poljoprivredni kombinat, Beograd. Od nule, od bare i trske, do nečega što su dolazili da vide državnici iz celog sveta. A onda nestao. Ne odjednom, polako, komad po komad. Decembar 1945. godina. Rat se tek završio, Beograd je razoren i gladan. Vlada Narodne Republike Srbije donosi odluku. Osniva se zemaljsko privredno dobro, Pančevački rit. Umesto na plodnim i uređenim poljima, moralo je biti podignuto usred nepregledne močvare. Vekovima je bila leglo komaraca, rasla trskom kiši. Radnici su dolazili iz svih krajeva Jugoslavije. Spavali su u sojenicama i drvenim barakama, krčili rastinje skoro golim rukama. Isušivali bare primitivnim alatima i zapregama. Sa 1769 hektara u 45. godini na preko 10.000 hektara do 48. Za samo 3 godine. Prinos pšenice tada svega 1670 kg po hektaru, do 1980. preko 5 tona. To je 3 puta više. Vizija je prevazilazila samu žetvu. Težilo se korenitoj promeni postojećeg stanja. Godina je 1959. Josip Broz lično dolazi u posetu. To nikako nije bila turistička poseta. Tito u potpunosti podržava program razvoja PKB-a. Naglašava da programirana proizvodnja ima presudan značaj za snabdevanje Beograda. Od tog trenutka PKB postaje strateški državni projekat. Umesto tradicionalnog seoskog imanja, stvoren je složeni industrijski sistem za masovnu proizvodnju hrane. Kombajni u koloni, traktori koji oru odmah iza. Zemlja se nije smela odmoriti ni minut. Čim žetva završi, počinje priprema za novu setvu. Postepeno prelaz domaće mehanizacije nije se desilo slučajno. Bila je rezultat strogo sprovođene državne politike. PKB je razvio 3 sistema navodnjavanja, svaki za drugu nameru. Kap po kap za plantaže voća. Voda i hranjive materije idu direktno u koren. Na 3000 hektara jabuka, krušaka, breskvi i šljiva. Veštačka kiša za ratorsko-povrtarske površine. Stabilan prinos bez obzira na vremenske prilike. I treći, površinsko navodnjavanje. Zahvaljujući gustoj mreži kanala i ovom sistemu navodnjavanja, zemlja se odmah posle prve žetve pripremala za novu setvu. 2 žetve sa iste parcele, u istoj godini. Lucerka, 8.000 hektara, 4 do 5 otkosa godišnje. Kukuruz, 100.000 tona. Pšenica, isto. PKB je funkcionisao kao fabrička traka pod otvorenim nebom. Ovaj sistem nije bio samo Pančevački rit. Na samom vrhuncu obuhvatao je 31 radnu organizaciju i 145 osnovnih organizacija udruženog rada, raspoređenih u 33 opštine širom bivše Jugoslavije, uključujući Kosovo i Metohiju. To su bile Pećka pivara, vinarije Orvin Orahovac i Metohija vino iz Suve reke. Kvalitet očuvan kroz vekove. Kao i mnoga druga preduzeća na teritoriji Kosova i Metohije, PKB nije zaobilazilo ništa što je moglo da se poveže sa prehranom. Da bi sve to funkcionisalo, trebalo je nešto više od kombajna i kanala. Sopstvena banka, interna PKB banka, osiguravala je novčanu cirkulaciju i kreditne odnose unutar sistema. Profit se nije gubio prema spolja. Ostajao je unutar sistema i finansirao sledeći ciklus investicija. I sopstvena avijacija, avioni za zaprašivanje useva. Na ovakvim površinama traktor nije bio dovoljno brz. PKB je imao sopstvenu poljoprivrednu avijaciju koja je tretirala polja iz vazduha. Banka, avijacija, vinarije, pivara, hoteli, institut, sopstvene novine i sopstvene prodavnice. Ovaj gigant prevazišao je definiciju kombinata i izrastao u potpuno samodovoljan sistem.
pravu državu u državi. Petar Zečević, ime koje je postalo sinonim za zlatno doba PKB-a. Pod njegovim vođstvom, kombinat prestaje biti samo farma i postaje sistem. Taj sistem nazvali su od njive do trpeze. I to nikako nije bila marketinška fraza. PKB je razvijao sopstvene sorte semena. O tome malo više za trenutak. Sam sejao, sam uzgajao. Tona po tona. Pšenice, kukuruza, suncokreta i šećerne repe. Da vidimo sad kako je to izgledalo. Pšenica u sopstvene mlinove, brašno u sopstvene pekare, hleb i pecivo, automatizovano u velikim serijama za milionski grad. Mleko sa farmi kamionima je odvoženo direktno u sopstvenu mlekaru. Tu se prerađuje u više od 30 vrsta proizvoda. Sterilizovano, ultrapasterizovano, čokoladno, jogurt, sirevi, pavlaka, maslac, mleko u prahu, meso. Desetine hiljada goveda, svinja i živine u sopstvenoj industriji mesa. Sveže, zamrznuto, suhomesnato. Direktno na beogradsko tržište. Voće. Sopstvene hladnjače, sokovi, sirup, džemovi, zamrznuta gotova hrana. Šećer. Stotine hiljada tona šećerne repe godišnje. U sopstvenu fabriku šećera. I na kraju, sopstvena mreža prodavnica. Ja stalno kupujem PKB. Danas sam kupio neke voćne sokove. Samo u Beogradu 16% ukupnog prodajnog prostora namenjenog prehrambenim proizvodima. U jednom momentu, svaka 6. beogradska prodavnica sa hranom bila je PKB-ova. Šta znači kad jedna organizacija kontroliše sve, od semena do police u prodavnici? Da se vratimo na seme. Odakle ono dolazi? Ko je razvijao te sorte? Institut Agroekonomik. Mozak sistema. Tu je radilo više stotina istraživača različitih struka. Među njima 45 doktora nauka i magistara. Njihov časopis zvao se Nauka u praksi. Bukvalno, nauka koja se odmah testirala na polju. Iz te prakse 3 zvanično priznate selekcije hibridnog kukuruza. PKB 623, 721, 730 i pšenica PKB krupna. Prvi put u istoriji srpske agronomije. Sorte koje su nastale na domaćem terenu iz domaće prakse. U stočarstvu, sopstveni hibrid svinje sa izuzetno visokim kvalitetom mesa. U Zavodu za stočarstvo uzgojen je bik čije je potomstvo već u prvoj laktaciji dalo preko 6000 litara mleka. I prvi put u Jugoslaviji uspešno je primenjena transplantacija oplođene jajne ćelije. Telad je dobijena vantelesnom oplodnjom. Pionirski zahvat. Stanje koje je nastalo ovde izvozilo se u svet. Ostvaruje se saradnja sa 15 zemalja u razvoju, iz Afrike, Latinske Amerike i Azije. Zakonom iz 1973. godine u Iraku počela se sprovoditi nova poljoprivredna strategija. Cilj? Sami zadovoljiti svoje potrebe za hranom. To je rezultiralo izgradnjom 7 velikih projekata. Jedan od njih je projekat Duđeil. 1974. godine Sadam Husein je posetio Beograd. Ugovor je potpisan. Mesopotamija, kraj reke Tigar, nekad najplodnije tlo na svetu, vekovima zaslanjeno i napušteno. PKB je bio generalni nosilac projekta. Zajedno sa jugoslovenskim kompanijama kao što su kanali i hidrozavodi sistema Dunav-Tisa-Dunav iz Novog Sada, Neymar i Institut Mihajlo Pupin iz Beograda i drugi. Gradili su prvu fazu agroindustrijskog kombinata, Duđeila. Prva faza projekta obuhvatala je 25.000 od ukupno 117.000 hektara zemljišta. Tu su primenili u svetu jedinstvene postupke. Oplemenjivanje zaslanjenog tla i vraćanje plodnosti prostranstvima koje su generacije napustile. Pustinja je ozelenela. Vrednost projekta bila je preko 300 miliona ondašnjih dolara, preko milijarde današnjih. Plan je bio preneti sistem iz Jugoslavije u Irak, osnovati farme za mleko i klanice, a njima je bila potrebna velika količina hrane. Tako je bilo potrebno isprati so, dovesti vodu i navodnjavati u sebe. Slični sistemi u Angoli, Meksiku, na Madagaskaru. U PKB-u živela je jedna filozofija. Materija se ne uništava, samo menja oblik. Šećerana preradi repu, dobijamo šećer. A šta sa ostacima repe? U bilo kom drugom sistemu to je otpad. U PKB-u to je stočna hrana. Direktno na farme, 0 gubitaka. Klanica preradi grla, meso ide na tržište. Šta se dešava sa ostatkom? Sirilo za sireve.
koštano i mesno brašno, stočna hrana, creva za prehrambenu industriju, tutkalo za drvnu industriju. I onda dolazimo do nečega što na prvi pogled deluje neočekivano. Farma vidrica. Ostaci iz klanice koji nisu mogli da se iskoriste završili su kao hrana za vidre, a vidre su davale krzno. 1000 komada visokovrednog krzna godišnje. Jedini stranac u čitavom lancu bio je potrošač. Šta dobiješ kad sistem koji hrani grad počne da hrani i svoje ljude? Sva ta mašinerija služila je jednom cilju, stvaranju mesta koje su generacije nazivale domom. Zamislite, dolazite iz sela u unutrašnjost Jugoslavije, PKB vam nudi posao, međutim, uz posao nudi vam i stan. Globinski rit, Padinska skela, čitava nova naselja izrasla tamo gde je nekad bila močvara. 1000 stanova za radnike i njihove porodice. Važno je napomenuti, na samom vrhuncu, širom Jugoslavije, PKB je brojao više od 42.000 ljudi. Uz stan, škola za decu, dom zdravlja nadoma kuće, bioskopska sala. Niste dolazili samo na radno mesto, dolazili ste u zajednicu. I svake godine odmor. Herceg Novi, Rovinj, rekreacioni centri na Kosmaju, u Sokobanji, organizovane sportske i kulturne aktivnosti. Svake godine najmanje 3000 radnika u nekom obliku usavršavanja. Od dokvalifikacije mladih radnika do odbrane doktorskih disertacija. U sistemu koji je počeo sa lopatom i sojenicama. PKB je imao sopstvene novine. Poljoindustrija. Svake subote tiraž od 30.000 primjeraka. Naravno, ovo je bila Jugoslavija, socijalistički sistem, ne treba idealizovati. Međutim, ono što je PKB pružao radnicima, bilo je više od plate. Bio je to čitav jedan život. Stan, škola, doktor, leti more, a bioskop zimi. I kad se sve to jednog dana raspalo, nije nestao samo kombinat. Nestao je ceo jedan svet. Kako se rastavlja sistem koji je decenijama funkcionisao kao jedan organizam? 90-ih, sistem koji je delovao nepobedivo, počinje da puca. Rat, sankcije UN, hiperinflacija koja briše vrednost svega. Sada nemamo ništa od robe. Sigurno da će biti mir. Kako dolazite do nafte? Teško. Ja sumnjam. Vlast koristi PKB kao socijalni amortizer. Mleko mora biti jeftino, hleb mora biti dostupan. PKB prodaje ispod troškova, nikoga ne kompenzuje. Supstanca se troši, investicije izostaju, dugovi rastu. I onda dolazi ono što su zvali restrukturiranje. 98. godine PKB Vizelj, mesni pogon, odlazi u privatizaciju. 2002. trgovinski lanac PKB-ta kupuje Delta Holding. 2003. Frikom, fabrika sladoleda, preuzima Agrokor. Iste godine Imlek. Ova mlekara odlazi u ruke investicionog fonda Salford. Zamislite šta to konkretno znači. PKB je godinama proizvodio mleko i sam ga prerađivao. Sam pravio sladoled, sam pekao hleb. Profit od prerade finansirao je primarnu proizvodnju. Posle 2003. PKB više nema preradu. Mora da prodaje sirovo mleko Imleku, koji je sad privatan, po ceni koju Imlek diktira. Krave su ostale, mlekara je otišla. Šta je zapravo kupljeno i ko je na kraju platio cenu? Godina je 2010. Grad Beograd preuzima PKB. Zvanično, spas preduzeća. Naravno, tu je i jedna druga strana priče. PKB posjeduje skoro 30.000 hektara pored Beograda. Gubice se gomilaju, dugovi rastu. I onda, septembar 2018. godine. Al Dahra Agricultural Company. Ujedinjeni Arapski Emirati. Za 17.000 hektara pored glavnog grada Srbije. Za infrastrukturu građenu decenijama. Za jednu od najvećih farmi mlečnih krava u Evropi. 120 miliona evra. Kritičari su odmah izračunali. Sama vrednost zemljišta bila je višestruko veća od iznosa prodaje. Prema nekim izveštajima, Al Dahra je na razlici između kupovine i stvarne vrednosti imovine zaradila više od 100 miliona evra istog momenta kad je potpisala ugovor. Rasprodaja porodičnog srebra. Bili su naslovi u novinama. PKB i dalje postoji, ali više nije kombinat u starom smislu. Više nije ni jugoslovenski, ni srpski. To je sada privatna korporacija stranih vlasnika na srpskom tlu, nad srpskim vodama, nad srpskom zemljom.
PKB je prešao put koji zvuči kao bajka. Od latnjave močvare i golorukih radnika u Sojenicama, do sistema koji je hranio 1 milion Beograđana. Od otpada pravio krzno, od pustinje oranicu. A onda je taj sistem počeo polako da se rastavlja. Uz Imlek otišao je profit od prerade, uz Frikom otišao je sladoled i smrznuta hrana. Kada je PKB-ta otišla, otišao je sa njom i hleb, a 2018. otišla je i sama zemlja. Poljoprivredni kombinat Beograd propao je zato što su mu oduzeli ono što ga je činilo celinom. 80 godina posle prvog radnika koji je zabio lopatu u Pančevački rit. Ta zemlja pripada kompaniji iz Emirata. Da li je PKB mogao biti sačuvan? Ili je ovo bila neizbežna sudbina svakog giganta iz tog vremena? Pišite u komentarima. Ako vam je ova priča bila vredna vašeg vremena, znate šta da uradite.